Ni pljusak tokom popodneva, ni najavljene vremenske nepogode koje su srećom zaobišle Lazarevac nisu sprečile bend Some People da na platovu Centra za kulturu Lazarevac predstavi našim sugrađanima svoju autorsku muziku, ali i podsjeti ih na pop-rock zvuk 80-ih i 90-ih. Osnovani smo 2017. godine, već 2,5 godine sarađujemo. Da kažem, postali smo malo i više od kolega, družimo se i privatno. Došli smo ovdje, mislim, zato što, ne znam, neko nas je pozvao iz kulturnog centra da napravimo jedan koncert, da se predstavimo. Imamo tu, nas je četvoro u bendu, Sale, Mile, Baki i ja. To su nam onako, da kažem, kraća imena, da nas ne predstavljam punim imenom i prezimenom. Izvodit ćemo cover pesme. A inače imamo još jednu proširenu varijantu gdje smo snimili jedan autorski album za IPGP RTS izdao taj materijal, tako da večera ćete čuti ono poznate naravno hitove i strane i domaće u nekoj našoj interpretaciji. Eto. Već sa prvim zvucima bilo je jasno da se radi o muzičarima sa višegodišnjim iskustvom i velikim brojem odsviranih koncerata. Tokom cijele letnje sezone bend je nastupao u gradovima širom Srbije. Šta, nastupamo na razno raznim mjestima, od bašti, klubova. Eto, sinoć smo u Valjevu baš kod nas imali jednu akustičnu varijantu. Svirka je bila povodom promocije nekog domaćeg piva i tako da sjajno proteklo, sad malo odmori, pa opet krajem augusta ponovo svirke, ponovo ćemo biti tu kod vas u Lazarevcu, kod Džila, malo Bajna Bašta, opet Valjevo, ima nas svuda, malo Beograd, tako da... Očekujemo izuzetan provod večeras. Da li su upravo ovakve kulturne manifestacije tokom leta i ove otvorene scene pravi način da se promoviše vaša muzika? Pa, apsolutno. Apsolutno, baš zato što je to, da kažem, otvorenog tipa, gdje ljudi mogu da šetaju i da čuju i da se zainteresuju, pa kaže, ajde da vidimo ko to svira, šta se to dešava. Mislim da jeste pravi način. Samim tim, da li planirate i za tešnjarske večeri neki nastup, gdje vas možemo čuti tada? Tešnjarske večeri su, da, dobili smo poziv, međutim ja sam na odmoru, tako da ćemo ove godine preskočiti, ali već i prošle i pretprošle smo nastupali, tako da eto, ova godina je tako ispalo šta se radi. Prave letnje emocije koje doneo bend Some People pretvorile su avgustovsko veče u Lazarevcu pravi praznik dobre muzike i uspomena na hitove iz mladosti brojnih sugrađana.